okupili su se na zapadu Srbije, gde je multinacionalna kompanija Rio Tinto u dolini reke Jadar planira iskopavanje rude jadarit, ključne za proizvodnju litijumskih baterija. Predstavnica udruženja Nedamo Jadar Mirjana Petković rekla je da će 1. jula na adresu vlade stići dopis sa zahtevom o usvajanju zakonske zabrane geoloških istraživanja i eksploatacije litijuma i bora u Srbiji. Na protestu u centru Loznice okupilo se više hiljada građana i aktivista iz mnogih delova Srbije. Među njima bili su i članovi opozicionih stranaka i članovi neformalne građanske inicijative. Ekološki aktivisti navode da bi vađanje litijuma zagađivalo rečni sliv reke Jadar, zemljište i ostavilo nesagledive negativne posledice po životnu sredinu. Vlada Srbije je pre više od dve godine posle masovnih ekoloških protesta saopštila da je obustavila projekat Jadar. Međutim, rezerve rude jadarit u Srbiji su procenjene na preko 158 miliona tona. Ako se dovrši, projekat bi mogao zadovoljiti 90% trenutnih potreba Evrope za litijumom i pomoći da kompanija postane vodeći proizvođač litija, navodi Reuters. Dok vlade i kompanije širom sveta iskopavanja pravdaju napređenjem obnovljivih izvora energije, ekološke organizacije upozoravaju na opasnost od štete po životnu sredinu, te da neizbežno dolazi do zagađenja rečnog sliva, zemljišta i devastacije sredine. Na skupu su govorili akademici, profesori, stručna javnost, ali i predstavnici ekoloških organizacija i opozicionih stranaka. Protest dolazi nakon novih najava vlasti da će odobriti iskopavanje rude kompanije Rio Tinto, uprkos ranijim obećanjima da se od projekta odustalo. U nedelji za nama kukuruz je prometovan u cenovnom rasponu od 18,60 do 19 dinara po kilogramu bez PDV-a u zavisnosti od analize na aflatoksin. Ponder cena bila je 18,93 dinara po kilogramu. Pšenica roda 2024. godine prometovana u cenovnom rasponu od 20,50 do 21,50 dinara po kilogramu. Ponder cena bila je 21 dinar. Zaključen je jedan berzanski ugovor za sojno zrno po ceni od 63 dinara po kilogramu bez PDV-a, a uz obračun kvaliteta. Zaključen je jedan berzanski ugovor za stočni ječam koji je cenovno vredeo 17,20 dinara. Berzanski ugovori zaključeni su u cenovnom rasponu i za uljanu repicu od 49,75 do 50,81 dinar. Od ostalih roba u ponudi protekle sedmice našlo se i stočno brašno u pakovanju 30/1 po ceni od 12 do 12,30 dinara po kilogramu. Sve cene su bez PDV-a. Količina mineralnih đubriva, azota i fosfora korišćenih u poljoprivrednoj proizvodnji širom Evropske unije iznosila je 9,8 miliona tona u 2022. što je predstavljao veliki pad od čak 10,5% u poređenju sa prethodnom godinom, objavio je Eurostat. Najviše đubriva na bazi azota korišćene u zemljama koje su među glavnim poljoprivrednim proizvođačima u EU, posebno Francuskoj i Nemačkoj. Upotreba fosfatnih đubriva u poljoprivredi Evropske unije iznosila je 0,9 miliona tona, što predstavlja pad od 17,9%. Zemlje sa najvećim upotrebom đubriva na bazi fosfora bile su Francuska, Španija, Italija, Rumunija, što je činilo oko polovine ukupne upotrebe Evropske unije, odnosno potreba za mineralnim đubrivom. Smanjenje upotrebe mineralnih đubriva u Evropskoj uniji u 2022. delimično je povezano sa naglim porastom cena đubriva posle početka sukoba u Ukrajini i uvođenja sankcija Rusiji, navodi Eurostat. Sporazum o slobodnoj trgovini SST između Srbije i Kine stupio je danas na snagu. SST sa Kinom odnosi se na oko 20.000 artikala, a odmah bez carina moći će da se izvozi oko 60% njih. U narednih 5 do 10 godina bez carinski izvoz biće moguće 30% proizvoda, čija će se carina godišnje smanjivati od 20 do 10%. Osim određenih vrsta voća i povrća, mesa i mesnih prerađevina, ribe na listi proizvoda koje će srpski privrednici izvoziti od 1. jula pod povoljnim uslovima, odnosno uz niže carine ili bez njih, nalazi se i drvo, tkanina, farmaceutski proizvodi, mineralna đubriva i drugo.
Druga takmičarska izložba proizvoda pod nazivom Crveno zlato Srbije biće održana 9. jula na promenadi u Vrnjačkoj banji, a prijave su u toku. Cilj izložbe je promocija i izgradnja srpskog brenda tradicionalnih i inovativnih proizvoda od maline sa dodatnom vrednošću i unapređenje prepoznatljivosti domaćih proizvođača i proizvoda. Prijava za takmičenje traje do 4. jula tekuće godine i vrši se elektronski putem linka. Za sve dodatne informacije možete se obratiti organizatoru Institutu za primjenu nauke u poljoprivredi.